putevi vode, iduća nedelja u Visokom se vidimo ko Sina Tahmića u Godušoj, Nehanda Kapetanović, razbi bend. Dosrete, dođi ovdje da razlose, dosrete. Za narednu nedelju rekao sam, nije Noho viđen, nije viđen Noho, pamtit će ga Visoko i njegovog sina Mesura Ahmića. Vidimo se 17. ako Bogda. Pozdravlja vas i Sale Meriće, voditelj bend, televizije, kaže Azami, moji džinglo vidu u širom svijeta. Pa poslušajte, mi čekaju da krenu put Goduše, na čuvenu koridu, u svijetu i šire, na najbolju, jer je strana zire. Veliko narodno veselje i šampionska komedija Goduša Visoko, 17.9. ove godine, e tamo vodi me. Nije dilema, jer bolje nema, naravno jer sire je sprema. Na ovu koridu šampioni idu, zemlje se trese i sve se fraši, stižu neporaženi teškaši, Gabra i Ulijana. Evo ide Hamza Aliće, njegov sin Davud, jer tu negdje u blizini jeste. Eh, rahmetli dedo Adem Alić. Trebamo ga se sjetiti uvijek. Anina Karića, golog Mesura Ahmića protiv Brizana, Kasima Šakmana, Tarzo Emina Blaževića protiv Rusije Ace Batara. A bit će i dobre i sve druge borbe. Prati sa vama voditelj programa Azim Čauš, muzički gosti dana, Nihada Kapetanović i Razbe Bend. Ulaz samo 10 maraka. Za sve posjetioce spremna je tombola, a sve ti će dobiti kola. A osim automobila, tu su i druge vrijedne nagrade. Infotelefon 062-325-437. Veliko narodno veselje i šampionska korida. Goduša Visoko, kod Zireta, 17.9. ove godine. E tamo vodi me. Kalonja Hamze Aliće, njegovog sina Davuda. Pozdravimo ga publiko. To je šampion nekada u Bosni i Hercegovini u bacanju kugle. Hamza Alić. Sa druge strane, Meho Kačević, legenda žepe i šire. Meho Kačević, Hamza Alić. Hamza Alić, rodom iz Srebrenice, živi trenutno u Perinom Hanu Zenica sa svojim porodicom i njegov sin Davud prati ovo, voli koride, nasleduje svoga dedu Adem Alića, rahmetli. Za sljedeću bojavu, sljedeći par blisko, Sadika Megića, dobro poznatog čovjeka iz Srebrenice, koji voli ovaj sport, voli teferične koride, pravio koride u Srebrenici, svojem rodnom mjestu. I dolazi nam Zeko Manj iz Busovače, Borisa Tanasića i njegovog takte Zorana. E da vidimo sada ko će biti bolji, ko će biti jači. Da li Galonja ili Krivonja? Galonja, Hamza Alić, Krivonja. Hajmo šarđu, mrki! Oba dobra! Treći krug! Akrilo! Ričo! Desi Izudina Netović i deseti osmi srebrnik kod Izudina Netovića Dar Ma. Bravo, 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 hajde ovdje! Možemo li pozdraviti aplauzom ovom arvenim aplauzom publiko? Ufrugla, bez borbi. Hamza Alića, vidim Kerija Lepu, vidim tamo i Hamzu Alića. Meni je bitno da vi vidite publiko. Krivonja! Ko je pobjedio? Skloni se, Hamzo! Bježi ti ovako! Skloni se, Hamzo! Hamza, bježi ovako! Nusrete, dođi ključ od kabine. Nećemo da pravi.
Nusrete, donesi ključ. Informacija iz prve ruke, Šarana je bio, znači u stadu su bili jači uvijek, Šarana je bio jači uvijek u jači. Informacija iz prve ruke. Hamza. Neka budu pripremljeni Sadi Begići iz Srebrenice sa svojim bliskome i Boris Tanasić iz Busoveće sa svojim bikom po imenu Zekovan. 29 i 10 i Ante Budimirčan i Rođenko podbila. Jedno veliko razbade, jedna velika korina. Ako bude toga dana, bit ću ja sa vama, dobrodošli svi. Hajkali! Poslušaj! Hajkali! Hajkali! Ježi Hamza! Kovrica od Jakova Kovrica, bortovo šampiona Balkana. Posle se svi stavljamo kod Iza Ahmetovića, osmi i deseti. Listović i Srebrini. Ide Mjedelje Balkana, Čeha Gavina. Mehejka Ahmetovića, Čuči. Vidiš na obraz, već sam vidio. Išao sam sa Đulanom, moram ja na kušiju prijatelja Hamza Alića. Akrile mu! Akrile! Ajmo žepa! Akrile mu! Oba dobra. Akričo! Ho, Akrile! Akrile! Akrila malo! Dobri oba dva, nema. Ričamo! Oba dva, nema šta. Krilo Janje! Oba dva, dobro. Sapča, hepa! Dobro. Ovo krile! Ovo i jeste. Krile mali! Bote, nego ne uvidi. Glavni sudija Haris Alić iz Elijaša i pomoći sudac je sudija Čenan Lupo iz Kaknja. Priča mala! Priča mala! Jesse Dreco, jesi došao u sebi Dreco, Jesse Brundo, prijatelj Ilića. Ajmo krvi, rogo. Jesse Hanko, prijatelju. Šta se dešava u areni, šta kaže Lanesine, još borba traje između Kalanje, Hamzi Alića iz Zenice, njegovog sina Davuda i Krivanje, Mjehe Kačevića i Žepe. Ajde!
Dobio Šaronju. Dobro, fino se to.